20-godišnji Sergej Stupar iz Banja Luke prošle godine doživio je tešku saobraćajnu nesreću u kojoj je zadobio teške povrede na malom mozgu. Od tog kobnog dana do danas Sergej je u komi. Sergejeva majka Svjetlana 10 mjeseci tražila je tračak nade za izlečenje sina i pronašla ga je na klinici u Moskvi. Oni su se meni javili, rekli da postoji možda nada da oni mogu nešto da naprave za njega. Tako da smo se mi odlučili na taj korak da njega tamo prebacimo na liječenje u Moskvu. To je terapija matičnim ćelijama u stvari i traje godinu dana liječenje. Košta 350.000 maraka. Mi smo od 1.4. je krenula kampanja za skupljanje novca kao i humanitarni broj za Sergeja. To je broj 1413. Ovom prilikom pozivam sve da okrenu taj broj. Svi ljudi koji su na MTL-ovoj mreži znači mogu da okreću taj broj i da doniraju jednu konvertibilnu marku po pozivu. Broj će biti aktivan sigurno do kraja maja, a vrlo vjerovatno da će se ta akcija produžiti na 6. mjesec. Mi smo trenutno negdje na nekih 200 i nešto hiljada, tako da nam je ostalo još tih 100 hiljada da se prikupi kako bi mi mogli da odemo tamo. U akciju prikupljanja pomoći za Sergeja uključila se i škola kuvanja Kuhinjica, na koju su se odazvali brojni kuvari i vrhunski šefovi kuhinje. Mjesta za prvi kurs sa šefom Draganom Šljivićem bile su ekspresno popunjena. Mislim da je ovaj vid akcije jako zanimljiv, da bi generalno mi kao kuvari mogli mnogo toga više uraditi kroz koje kakve humanitarne večere, radionice i da radimo kao neki vid pomoći za bilo kakve slučajeve koji se dešavaju. Želim da pohvalim Zoricu i Kuhinjicu koja je organizovala ovu akciju i drago mi je što se ovoliko ljudi javilo. Nadam se da će i sljedeća dva termina doći, ja ću sigurno biti tu i bit ću podrška. I još jedna stvar, apelovala bi na sve koji mogu da pozove broj 1413 i da pomognu Sergeju da nastavi svoje liječenje u Moskvi. Kursevi kuvanja u Kuhinjici su uvijek popunjeni do zadnjeg mjesta. Direktorica Zorica Đukić i ovaj put odlučila se da učini humano djelo i da kurs kuvanja organizuje tako što će se kotizacije za radionicu platiti na račun Svjetlane Stupar, majke mladog Sergeja. Na prvom kursu sa šefom Draganom polaznici su pravili kanelone, a drugi kurs vodit će šef hotela Marriott Boris Krečar. Radimo rižota sa biftekom i sa piletinom i povrćem. Također je sve za Sergeja i u petak imamo kurs koji vodi Stefan Ilić, šef, i pravi svoje kolače koji znamo pravi najbolje u gradu. Ja bi iskoristila u priliku i čast da pozovem sve ljude koji mogu da skupimo što više novca za Sergeja. Kurs košta 100 konvertibilnih maraka i sva sredstva se uplaćuju na ime Sergejove mame da bi tako što više skupili novca i da bi što prije Sergej krenuo za Moskvu. Pozivom na broj 1413 donirate jednu konvertibilnu marku za sakupljanje novca za odlazak Sergeja u Moskvu. Novac možete uplatiti na žiro račun Sergejove majke Svjetlane.